Nakon što su zbog radova na izgradnji brze pruge vozovi obustavljeni na relaciji Beograd-Novi Sad, putnici na ovim relacijama, radnici i studenti prinuđeni su da koriste alternativne prevoznike i tako sve do kako je najavljeno kraja ove godine. A ako je neko kupio i mesečnu kartu, i Srbija voza poručuju. Opšte mesečne karte za februar mesec na pomenutoj relaciji nisu prodavane. U slučaju da ipak postoji neki putnik sa mesečnom pretplatnom kartom, može se obratiti najbližoj železničkoj stanici koja posjeduje putničku blagajnu za povraćaj novca. Detaljnije informacije o saobraćaju vozova iz međunarodnog kao i iz unutrašnjeg saobraćaja mogu se vidjeti na sajtu Srbija voza www.srbijavoz.rs. Putnici iz Inđije više gravitiraju ka Novom Sadu, te iz Beške i Čortanovaca uvedeno dodatnih 10 autobuskih polazaka koji saobraćaju direktno do Novog Sada. Sa stanice u Staroj Pazovi i u Inđiji nije došlo do većih promjena međugradskih autobusa. Mi imamo 24 polaska dnevno, koji idu u razdoblju od 5 sati i 9 minuta ujutru do 20 časova uveče. Ono što bih naglasio jeste da nama saobraćaju u tom periodu 9 različitih prevoznika, pa je tako i cena karte zavisi od prevoznika. Iz Stare Pazove ka Beogradu u pravcu u kom najviše i saobraćaju putnici ove opštine beleži se veći broj prodaje mesečnih karata. Iz Inđije dolazi do više prodaje mesečnih markica za naše polaske, a i dnevnih karata, zato što je zbog opšte poznate stvari, zbog zatvaranje pruge. Ovdje iz Stare Pazove imamo isto mali porast prodaje karata ka Novom Sadu. Za razliku od putničkog, teretni saobraćaj neće biti obustavljen, pošto je obezbeđen alternativni putni pravac preko Pančeva. Teretski saobraćaj će biti nastavljen prema Pančevo, zato što preduzeće Infrastruktura železnice Srbije zajedno sa ministarstvom završili rekonstrukciju pruge koje ide kroz Pančevo. Cena karata se nije menjala, kreće se od 350 do 470 dinara, zavisno od prevoznika, i kako je najavljeno, neće se menjati. Staropazovčani na relaciji Beograd-Stara Pazova-Stara Pazova-Novi Sad na raspolaganju imaju 24 polazaka dnevno, 9 različitih autoprevoznika, ujutro od 5 sati do 20 časova, kada je i poslednji termin za prevoz.